Crveni križ općine Visoko za sutra organizuje još jednu akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Pa evo, mi za sutra planiramo još jednu u 2018. godini vanrednu akciju. Jednu smo imali polovinom januara u policijskoj stanici Visoko. Ovo sutra imamo u srednjoškolskom centru Hazim Šabanović za naše 4 srednje škole. To je medresa Osman Efendija Ređović, klasična gimnazija, Franjevačka gimnazija i Mješovita srednja škola. Ovim putem bi apelirao na ove naše učenike punoljetne koji mogu dati krv da se odazovu što većem broju u saradnji sa Transfuzijskim centrom Sarajevo. Sutra ćemo, ako Bog da, to izvesti na pravi put. Još jednom bi apelirao za građanstvo ostalo koji ima zainteresovan da dođe, da se odazove. Krv je potrebna za naše bolesnike i u Sarajevu imamo bolesnika, mada više naša krv ide za Zenicu. Ali ima ove vanredne akcije, manje davalaca bude, pa sa Sarajevom to radimo. A ove redovne akcije to radimo sa Zavodom za transfuziju Zenica. Dakle, pored učenika visočkih srednjih škola, ovoj akciji i drugoj vanrednoj mogu se odazvati svi naši sugrađani. Pa jest tako, je, kogod je zainteresovan sutra od 8 do 14 sati, neka dođe u prostoriju Mešovice srednje škole, tu ćemo biti do 14 sati, 15, zavisi koliko bude davalaca. Eto, još jednom se zahvaljujem svima koji se odazovu. Apelirao bi na ovu mlađu populaciju da se odazove, nek pokušaju, nije to ništa strašno. Svakodnevno svjedoci smo brojnih apela za pomoć i potražnju krvi pacijentima, posebno putem društvenih mreža. Naš sagovornik ističe da svakoga dana bilježi između 6 i 7 poziva i molbi za pomoć u pronalasku doza krvi neophodnih za liječenje pacijenata sa prostora naše općine. Darivanje krvi, ponavljamo, nije štetno za organizam, čak naprotiv. Pa evo, ja sam osoba koja je 105 puta darivala krv. I vjerujte, ta krv se regenerira, obnavlja. Nije to ništa strašno, ništa. Nek pokušaju, zdravo je. Ja nikad nisam imao nikakvih zdravstvenih problema vezevi toga. Svako 3 mjeseca muška osoba može dati krv punoljetna, a ženska svako 4 mjeseca. Dakle, još jednom prenosimo poziv iz Visočkog Crvenog križa za učešće u vanrednoj akciji dobrovoljnog darivanja krvi. Sutra u periodu od 8 do 14 sati u sali za više namjene u Mišovitoj srednjoj školi Hazim Šabanović Visoko.